Ruski predsjednik Vladimir Putin koristi energiju kao oružje, napisala je predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen na Twitteru i dodala da mu to neće uspjeti. Ona je dodala da komisija priprema mere koje će pomoći ugroženim domaćinstvima i preduzećima da se izbore sa visokim cenama energenata. Predlozi će uključivati smanjenje potrošnje električne energije i ograničenje cene ruskog gasa koji teče gasovodima. Skraćivanjem snabdevanja i manipulacijom našim energetskim tržištima Putin koristi energiju kao oružje. Neće uspjeti, Evropa će pobediti, napisala je Ursula von der Leyen. Pored toga, predložit će da se prihodi iz energetskog sektora iskoriste za pomoć ugroženim potrošačima i preduzećima i za podršku proizvođačima električne energije koji se suočavaju sa poteškoćama u obezbeđivanju likvidnosti zbog brzih promjena cena. Ona je jučerašnjim tweetom indirektno reagovala na dalje zatvaranje gasovoda Severni tok 1 koji je 31. avgusta zatvorio ruski energetski gigant Gazprom. Gazprom je najpre saopštio da će gašenje trajati 3 dana tokom kojih je trebalo da se obavi redovno održavanje gasovoda, a zatim je 2. septembra saopštio da je tokom radova otkriven kvar na turbini i da je snabdevanje gasom odloženo do daljnjeg. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.